svečanim paljenjem olimpijskog plamena otvorene su 25. ljetne olimpijske igre u Barceloni. Olimpijski tim Bosne i Hercegovine pozdravljen je gromoglasnim aplauzom. Sportske vijesti u drugi su plan potisnule informacije svjetskih agencija o djelovanju neprijateljske artiljerije po stambenim naseljima u Olimpijskoj Dobrinji, Hrasnom i centru grada gdje je u blizini zgrade predsjedništva od eksplozije granate ranjeno najmanje šestoro ljudi. U Olimpijskom Sarajevu tog su dana ubijene najmanje tri osobe, dok su 23 ranjene. Na području cijele Bosne i Hercegovine ti brojevi su bili još veći. Glasnogovornik Uena obavijestio je medije da je artiljerija djelovala smanjenim intenzitetom, da je dan u Sarajevu protekao bučno, te da je korišteno uglavnom samo pješadijsko naoružanje. U blizini Goražda konvoj Uena je zašao u Minsko polje, što je rezultiralo uništenjem dva kamiona. O ostalim krajevima Bosne i Hercegovine nema vijesti. Sve u svemu, bio je to relativno miran dan u Bosni i Hercegovini i Sarajevu, kako god to zvučalo i šta god to značilo. Svečanom ručku povodom otvaranja olimpijade prisustovali su gradonačelnici svih olimpijskih gradova. Sarajevski gradonačelnik Muhamed Kreševljaković uputio je tom prilikom vrlo emotivan apel za pomoć opsjednutom gradu. Na neki način je taj govor bio baklja koja je upalila olimpijsku vatru i duh Barcelone. Prvi koji se odazvao tom pozivu bio je domaćin, karizmatični gradonačelnik Barcelone, gospodin Pascual Maragall, koji je pred prisutnima obećao da će Barcelona pomoći Sarajevu. Što je još važnije, jednako zdušno tom su se pozivu odazvali građani Barcelone, Katalonije i Španije. Odziv je bio fascinantan. Od tog trenutka Sarajevo i Bosna i Hercegovina dobili su istinske prijatelje koji su sve do današnjih dana ostali vjerni obećanju svog gradonačelnika. U oktobru 1992. godine prema Sarajevu je iz Barcelone krenuo prvi konvoj sa 200 tona humanitarne pomoći. U Sarajevo je dopremljen i satelitski telefon, čiji je signal preko Barcelone predstavljao jedinu vezu Sarajlija sa svijetom van njihove opsjednute planete. Početkom 1995. godine na inicijativu Jose Marija Mendeluzea pokrenuta je velika kampanja pod imenom Katalonija za Bosnu, koja ubrzo prerasta u kampanju Evropa za Bosnu. Pozivu za pomoć Sarajevu odazvala se cijela Katalonija, od političara, nevladinih organizacija, umjetnika, humanitaraca do običnih građana. Do kraja 1995. godine u Sarajevo iz Barcelone dopremljeno preko 2500 tona humanitarne pomoći. Prijateljstvo naroda Katalonije osjećalo se u svakom susretu i sa bilo kim. Činilo se da je Barcelona posljednja linija odbrane grada. Prijateljstvo i suosjećanje je bilo iskreno i dirljivo. Kako bi se drugačije mogao opisati slučaj da se cijela Katalonija sa 340 općina i gradova odazvala pozivu da se svakog ponedjeljka održi minuta šutnje u znak solidarnosti sa našim građanima. U istinu, niti jedan grad, regija ili država nije pokazao takvu bliskost i solidarnost sa Sarajevom i Bosnom i Hercegovinom. Ali moram reći, jer je to mišljenje građana Sarajeva, da Ujedinjene nacije nisu položile u ispit No, han aprobado el 21. jula 1995. preko 20.000 ljudi predvođenih predsjednikom vlade Katalonije, gospodinom Jordi Pužolom te predstavnicima svih političkih partija, izašlo je na protestni skup izražavajući ogorčenje padom Srebrenice. Bijesni zbog dvolične politike internacionalne zajednice, Katalonci su cijelom svijetu uputili poruku da je tragedija Bosanaca i njihova tragedija. O tome govori tekst na čuvenom transparentu gdje je pisalo Svi smo tu, samo nas je 8000 manje. Važan događaj u historiji odnosa Barcelone i Sarajeva zbio se u oktobru 1995. godine, kada grad Barcelona donosi odluku o formiranju 11. gradskog distrikta pod imenom Distrikt Sarajevo, Distrikt 11 bio je sastavni dio organizacije grada Barcelone, pokrivajući teritoriju glavnog grada Bosne i Hercegovine. U aprilu 1996. godine Barcelona se odazvala inicijativi Vijeća Evrope o otvaranju ambasada lokalne demokratije u gradovima ex-Jugoslavije, kao mjestima uz postavljanje dialoga sa evropskim gradovima, prihvatajući na taj način suradnju te ulogu promotora našeg grada u Sarajevu i otvoren ured pod nazivom ambasada lokalne demokratije Barcelona Sarajevo, a koja je funkcionirala kao ured distrikta 11, odnosno kao most suradnje između Sarajeva i Barcelone. Ambasada lokalne demokratije je osnovana na prvu posljeratnu godišnjicu grada Sarajeva u aprilu 1996. godine. Iako je rat okončan, stanje u gradu i zemlji je i dalje bilo izuzetno teško. Svjesni takve situacije, ambasada lokalne demokratije odmah započinje realizaciju velikih projekata zahvaljujući kojima je Sarajevo ubrzo počelo vraćati svoj olimpijski sjaj. Uz angažman katalonskih gradova rekonstruisani su dijelovi aerodromskog naselja, osnovna škola Gora, rekonstruisano je grijanje u osnovnoj školi Efendija Ramić u Vogošći, te osnovna škola Šabići na području Bjelašnice, kamerni teatar 55 u Sarajevu, 28 kuća u selu Kasatići. Uz pomoć fondova Europske unije, ratom potpuno uništeno olimpijsko selo Mojmilo postalo je najljepšim sarajevskim stambenim naseljem. Rekonstrukcija je obuhvatila 1259 stanova, obdanište, školu, dom zdravlja, uličnu infrastrukturu i rasvjetu. U znak zahvalnosti, građani i vlasti Sarajeva trg u olimpijskom selu nazvali su trgom Barcelone. Sa ciljem da se Sarajevska omladina što prije vrati u normalne svjetske tokove, otvoren je Euroklub gdje je mladim Sarajeva omogućeno da se, služeći tada najmodernijom tehničkom opremom te stručnom literaturom, upoznaju sa svim onim što se u svijetu događalo u periodu dok su oni živjeli bez struje, vode i drugih komunikacija. Olimpijski duh Barcelone i Sarajeva je umjesto mržnje nastavio promovirati ideju mira, a u tom smislu treba gledati i lobiranje te učešće u obnovi olimpijske dvorane Zetra, uništene u ratnom plamenu mržnje. Paralelno sa projektima rekonstrukcije, posredstvom ambasade lokalne demokratije, implementirano je više od 250 projekata sa ciljem razvoja civilnog društva i institucionalnog sektora u cijeloj Bosni i Hercegovini. Nastavljajući program humanitarne pomoći različitim korisnicima dopremljena je pomoć u hrani, garderobi, lijekovima, tehničkoj opremi u iznosu od preko 9 miliona konvertibilnih maraka. Posebna pažnja poklanjana je bolnicama i najugroženijim grupama. Posebno aktivnost ambasade lokalne demokratije činilo je organiziranje različitih konferencija i seminara. Tako je ambasada bila organizator i prve konferencije za izbjeglice sa prostora bivše Jugoslavije, velike konferencije pod nazivom Živjeti s različitostima i internacionalne konferencije o podijeljenim gradovima, gdje su učešće uzeli predstavnici iz Jerusalema, Berlina, Belfasta, Mostara i Nikozije. Organizirane su i uzajamne posjete delegacija poslovnih ljudi sa ciljem uspostavljanja poslovnih veza te unapređenja ekonomije. Održani su brojni seminari o pomoći izbjeglicama, majčinstvu, borbi protiv droga, za osobe sa posebnim potrebama, arhiviste ili, na primjer, desetodnevni seminar održan u Barceloni pod imenom Žene u politici, gdje su učestvovale predstavnice svih političkih partija iz Bosne i Hercegovine. Posebna pažnja posvećena je uz postavljanju relacija između mladih ljudi, onih koji će veze Barcelone i Sarajeva čuvati u budućnosti. S tim ciljem organizirano je preko 3000 posjeta studenta, učenika, profesora, nevladinih organizacija i institucija koji su posjetili Barcelonu i Kataloniju. Olimpijsko selo i trg Barcelone postali su mjesto susreta mladih, a ambasada lokalne demokratije organizirala i prvenstvo uličnoj košarci, gdje su, pored Sarajlija, učestvovali i gosti iz Katalonije. Svi susreti izgledali su poput susreta dalekih rođaka, koja je životna sudbina razdvojila. Živjeli su na različitim mjestima, ali se pri susretu rasplamsavala neka prirodna ljubav jednih prema drugim. Pomozite nam da preživimo narednu zimu. Pomozite nam da obnovimo i izgradimo svoj razlušeni grad. Pomozite nam jer pomažete pobjedi nad idejom barbarizma i fašizma. Hvala vam. Ajudevnos a sobreviura a hivern. Ajudeu-nos a reconstruir la nostra ciutat enderrocada. Ajudeu-nos perquè així ajudeu a vencer els idees de barbarisme i al feixisme. Gràcies. 1998. godine na čelo grada Barcelone izabran je gospodin Joan Closi Mateu, koji nastavlja slijediti tradiciju već uspostavljenih prijateljskih odnosa dva grada. 4.11.2000. godine kao potvrda i ozvaničenje neraskidivog prijateljstva i ljubavi između Sarajeva i Barcelone zvanično je potpisan protokol o bratimljenju naših gradova. Veze građana Bosne i Hercegovine i Katalonije ozvaničene su i bratimljenjem gradova Santa Perpetua i Tešnja, te Goražda i San Sebastijana. U martu 2003. godine donesena je odluka kojom je ambasada lokalne demokratije preregistrovana u pravnu nasljednicu pod imenom Fondacija lokalne demokratije. Osnovna misija fondacije kao jedne od vodećih nevladinih organizacija u Bosni i Hercegovini je zaštita ljudskih prava kroz unapređenje i poboljšanje položaja žena i djece u bosansko-hercegovačkom društvu. Veze sa Katalonijom i dalje su jedan od važnih oprediljenja fondacije. Preko Ureda za međunarodnu saradnju grada Barcelone održavaju se stalni kontakti, finansiraju projekti, a formalno fondacija i dalje u smislu realizacije novih ideja, susreta i projekata implementaciona organizacija Barcelone za Bosnu i Hercegovinu. Nastavljene su intenzivne aktivnosti, pa je posredstvom fondacije Bosna i Hercegovina sudjelovala u više programa prvorazrednog kulturnog događaja, poput foruma 2004 koji se održao u Barceloni. Nastavljeni je i projekat Kamp Mira, u sklopu kojeg je 2005. godine 18 rodjece otputovalo u Barcelonu. U junu 2005. u Sarajevoj Banja Luci, vlada Katalonije i katalonska nevladina organizacija Arhivisti bez granica organizirali su seminar za arhiviste u upotrebi modernih tehnologija. Grad Barcelona i Barcelona Activa uz financijsku pomoć Španske agencije za internacionalnu saradnju ASCI pokreće saradnju obuku i finansiranje aktivnosti SERDA, Sarajevske regionalne ekonomske agencije u cilju razvoja malih i srednjih preduzeća. Pokrenuti su značajni projekti u zajednici bazirani na pravima žena i djece na život bez nasilja, a kojima se pruža direktna fizička zaštita, psihoterapeutski tretman i tretman resocijalizacije. U okviru projekta Snaga je u tebi osnovano je sklonište za žene i djecu žrtve nasilja u porodici dok je projekat Tito možeš osnovao sklonište za bosansko-hercegovačke državljanke žrtve trgovine ljudima. Fondacija uspješno ispunjava svoju misiju. Organizuju se kampanje za podizanje svijesti o problemu nasilja, promovišu se programi ravnopravnosti među spolovima, preventivni programi edukacije u osnovnim i srednjim školama. Problem nasilja na osnovu spola rješava se implementacijom projekata koji za cilj imaju poboljšanje položaja žena žrtava rata. Fondacija uspješno provodi projekat SOS Crvene linije za prijavu nasilja i otvaranje mogućnosti intervencije te projekat Informativne zelene linije otvorene za pružanje informacija iz oblasti ostvarivanja ljudskih prava, diskriminacije spolova i reproduktivnog zdravlja. Nastavljaju se projekti rekonstrukcije. U naselju Gora, opština Vogošća, obnovljeno je 30 kuća, izgrađena je otkupna stanica, a sve u cilju stvaranja uvjeta za samoodrživ povratak. U svrhu razvoja ekoturizma i posticaja povratka realizuju se projekat ekonomskog razvoja regije Šabići na Bjelašnici. Katalonski grad Kastelj Bizbal već četiri godine finansira ljetnu manifestaciju pod nazivom Dječje ljeto. Ovaj program koji iz godine u godinu postaje sve popularniji, organizirani sa ciljem da se kroz zabavno-kulturne programe i edukativne radionice kod najmlađih razvije svijest o značaju i načinima očuvanja životne sredine. Poslovne, kulturne, a prije svega prijateljske veze Sarajeva i Barcelone ostaju jednim od glavnih ciljeva Fondacije Lokalne demokratije. To je obaveza prema sjećanju na period koji je danas iza nas. Prijateljstvo naših gradova potvrda je teze kako svako zlo donosi i neko dobro. Jedno od lijepih sjećanja na najteže dane u istoriji Bosne i Hercegovine i Sarajeva su upravo dobrota, iskrenost i ljubav koju su prema našim građanima iskazali naši rođaci iz geografski daleke, ali emotivno bliske Katalonije. Zaboraviti Barcelonu, Kataloniju i sve dobre ljude bilo bi jednako zaboravu vlastite prošlosti, našeg zajedničkog transparenta na kojem piše Svi smo tu, samo nas je 200.000 manje. Zajedno smo bili u teškim vremenima, a to je razlog više da ostanemo zajedno i u budućnosti. Sa vjerom u ljude, lakše je promovirati ideju mira, ljudska prava i olimpijski duh, kao sjećanje na dan kada smo se upoznali. Pored grada Barcelone, fondaciju su kao kvalitetnog partnera i organizaciju od povjerenja prepoznali i drugi donatori, a u tom smislu danas posebnu zahvalnost dugujemo našem najvećem donatoru Evropskoj uniji, delegaciji Evropske komisije u Bosni i Hercegovini te mnogim drugim. Niti je vedro,